A revija filmova u kojoj glavne uloge tumači holivudska glumica Jane Fonda počela je sinoć u informativnom, kulturno-informativnom centru Kids Budo Tomović. Tim povodom naš sagovornik ovoga jutra je i urednik filmskog programa Miodrag Perović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Samo malu korekciju, Miodrag Popović. Miodrag Popović, izvinjavam se. Sinoć je dakle prikazan prvi film u okviru ove velike revije koja je ponovo posvećena filmskim damama. Jeste, mi smo počeli tokom ove godine, znači osnova filmskog programa je bio taj projekat pod nazivom Filmske dame. Već smo prikazali Meryl Streep, Elizabeth Taylor i sad je Jane Fonda na redu. Mislim da ne bi trebalo puno govoriti zašto je ta žena zaslužila da se nađe u ovom našem prvom izboru. Žena koja u svojoj kolekciji ima sve ono što je najznačajnije u tom filmskom svijetu što se tiče nagrada, dakle i Oscara, i Zlatnog globusa, i nagradu BAFTE, skoro je dobila i nagradu za životno djelo, tako da, eto, zbog toga je između ostalog naš izbor pao i na nju. A da li nas u narednom periodu očekuju, odnosno možete li im otkriti koja će to biti sljedeća filmska diva? Pa nemam običaj da to radimo, međutim, evo, reći ću, znam da naši gledoci to već znaju. Septembar mjesec je posvećen žanru komedije i obično u tom mjesecu damo neki nagoveštaj šta će se dešavati tokom oktobra i novembra. Pa ću samo reći da je posljednji film u toj reviji bio neki To vole vruće, pa ako se sjetite koja je glavna glumica u tom filmu, otkrićete ko će biti naredna filmska dama. Do 11. oktobra možemo pogledati filmove u 20 sati, izuzev što je posljednja projekcija planirana za 21 sat. Jeste upravo tako. Dakle, sinoć smo prikazali film Konji ubijaju zarne. Za večeras je planiran Kineski sindrom, sutra večer Povratak kući i za sam kraj možda i najbolji film Jane Fonde, dakle Klut. Za taj film, odnosno za ulogu u tom filmu, dobila je i Oscara i Zlatni globus i bila nominovana za nagradu BAFTA. Naravno, ne bi mogla to sama da nema fantastičnog Donalda Sutherlanda uz nju, a gledajući njih dvoje, pročitao sam jedan vrlo simpatičan komentar da izgledaju kao iz filma Ljepotice i zvijer, što, eto, opet, Donald Sutherland ima neki svoj šarm. Kao što ste rekli, sve projekcije su predviđene za 20 časova u sali, dodest osim zadnje, 11. oktobra, to je četvrtak veče, zbog malo broja prostora, a velikog broja programa koji se odvijaju u našoj instituciji, tako da zamolio bih gledalce da obrate pažnju da tu veče u 21 čas ćemo početi prikazivanje toga filma. Naravno, kao i uvijek do sada, ulaz će biti besplatan. I svakako je potrebno doći i malo ranije, jer vlada je ogromno interesovanje. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme. Naravno, potrudit ćemo se da ispratimo i sve vaše aktivnosti i eto, znamo da i tekako vam je bitno i šta gledaoci i šta publika kaže. Hvala. Apsolutno, hvala na pozivu.